محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Kažu vam, budem primjer, koga čovjek, jedan vernik, jedan musliman, će reći na Allah, Jelle Jelalu, alhamdulillah, fala na Allah. Zašto? Za sve. Vidješ, pegamo sa selim, koga će slušnjav nešto dobro, kako muslimani dostvarat pobjeda i slično, Pegame velel, alhamdulillah, alladhi bi ni'metihi tutimu salihat. Fala na Allah, su čija blagodarnost se potpolnuva site dobra. A i koga će slušnje lošo, velel, alhamdulillah, ala kulli hal. Fala na Allah, na sekoja situacija. I na dobro to, alhamdulillah. I na zlo to, alhamdulillah, videći, dobro to, saka blagodarnost, a lošo to, bara sabr. Ako ne postojeće lošo, togaž nemaše da se znaje što je sabor. Ako nemaše den, nemaše da se znaje što je noć. Ako nemaše bolest, nemaše da se znaje što je zdravije. Alhamdulillah. Pa melekot, koga go slušne ovoj zborot, ustana vernik. Mele što? Postojat meleci koji kružat oko nas i se prisutni pri našite ravoti. I melekot se kači kaj Allah želne dželjalohu. I reče, Ja Allah, ma'azamaha. O Allah, jedan čovjek reče mnogo golem reč. Jedan čovjek reče golema zbor. Ne znam kako da ja zapišem. I Allah, jale, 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 uktubha, zapišaj ja. Uktubu li abdi rahmeten kathira. Koja će reći čovjek, fala na Allah, alhamdulillah, mnogo. Allah, veli, pišete mu na toj čovjek, To je postignal Allahova milost mnogo. Mnogo, alhamdulillah, na tvoje usta i na tvoje srce, mnogo milost kaj Allah na ahiret na sudnju den. I zato prenesuva Darimi i Dejlemi bil prašan Ka'b el-Ahbar, to bil poznavatel na pronešnite knjigi, na Injil, na Tevrat, na pronešnite knjigi koji su objavljeni na pronešnite pejgamberi, bil prašan Ka'b el-Ahbar, كيف تجد نعت محمد في التوراة؟ كاكو يوبيش محمد وتفرد؟ توا بريد شتري ناس فيكا نيوا دينشنا بيبليا ساميت دينسكا اكو چوك بسليدي نستاني تيشي پروشتا ديكا مومنتالنو во 4 издания на Библија најдени се над 100.000 грешки, над 100.000 поправки. Збориме за она првобитна Библија koja je bila i vo vremena pejgambera Islam, koja dosta od nja imala originalno, iako imali vo nja krivotvorenje, znači iskriveni ravoti ili deviranje ravoti. Pa kako je zapišen Muhammed a.s. vo Tevrat? Vo Tevrat, vo Star Zavet. Vika, toj je pejgamber koji će se roti vo Meka, koji će napravi preselba vo jedna zemlja oko nja ima crni kamenja. Тој е милостив и благ. На злото враќа со добро. Лајесха филя свак. Не крева глас. Не крева глас. Кога разговара во пазари. Тој е милостив и благ. Во умметуху. А неговиот умет каков е? Во умметуху алхаммадун. Неговиот умет е хаммадун. Што значи хаммадун? Неговиот умет е умет кој треба. Секогаш да вика алхамдулиллах. Секој пат да биде заблагодарен на Аллах джелле джелалуху. И затоа Мухамед се имел обичај секогаш. Секогаш. Ќе облече облека. Мер нова облека, иако тоа ретко го имал, пеќам се не ги имал овие благодети како мие што ги имаме. Значи кој ќе облечел нешто ново. Велел алхамдулиллах. الذي كساني هذا مني من غوري حولي مني ولا قوة إليكم أبا دقا بلي سيكو فرنك لذلك كوشي كوبي نشتو نوغو أبلك تربا داريش الحمد لله الذي هذا فلنا الله كوي ما أبلك أبا بس دا ياسي لم نكوها سيلة زوما إلي موش دا قصوص دا دم
Videći koncive, ako ne bi ni sušili, Allah je naradio na toj insekt da sozade svila ili slično i na toj krujač mu dao da ga suši ova. Pa veli, koja čovjek će kupi obleka, da li bilo konturi, da li bilo obleka, treba da reče alhamdulillah, fala na Allah, koji mi go obleče ova bez jas, da imam zasluga, bez da imam sila ili moć u to nešto. Vidiš sve na Allah. Na Allah dželle dželaluhu. Jednaš, hadis Buhari, muslim, prenesva Ibn Umar, radijallahu anhu, deka pegamo sa selem, klanjaše namaz. Gledajte se ga, pegamo sa selem, klanjaše namaz. Klanjajući namaz, jedan džematlija, reče, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. Govorit ćemo izbor. Ovo izbor može sve koji da nauči od nas. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. Koja završi, pegamo reče, menil qail minel qawm. Koje je to što koji izgovore ovo izbor? Što znači Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila? Allahu akbar kabira. Allah je najgolem, na vistine najgolem. Walhamdulillahi kathira. I na vistine na Allah mu pripađa golema blagodarnost. Wa subhanallahi bukratan wasila. I slaven da je Allah i na utru i na večer. Koja završi namaz, pegam reče, meni li kao ili? Koja je to što reče ovaj zbor? I čovjek od reče, ene ja Rasulullah, reče, ja s Božim pegamere go reče. Što reče čovjek od? Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. Pegame sa sedem reče, lekad ajibtu minha futihat abwaabu sama. Vi kao to izbor što go reče, se začudiv, kako vratite na nebesata se otvorija. Svoj izbor, koja go reče verniko, se otvorija nebesata na, vratite na nebesata. Vo predanje na Nesai, a šeha Albani veli deka je sahih, potvrdeno, znači potvrdeno, reejtu istna ašara meleken jebte diruha. Vidov 12 meleki strčat, se nadprevaruvat, koji da go zeme toj zbor pobrzo tvoja usta i da mu godne se na Allah dželle dželaluhu. Da go zeme tvoja usta i da mu godne se na Allah dželle dželaluhu. Što ovo zbor? Prvo, što kaže ovo? Prvo, čovjek ako reče nešto, a ako ne piše ovo hadis, ako ti rečeš koje je ovo soglasno su hadis, rečeš alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukra, znači ovo zbor ne go rekao pegamer. Ovo zbor go rekao jedan čovjek, ashab. Ama što me ovo soglasno su Kur'an i Sunnet pegamer, go prihvati. Второ, dokaži ovo teka nebesava imat. Vrati. Vrati imat. I pegam se selim veliku, da čovjek će umre dobar. Mu dođa mjelek su v belorici mu ozema negovata duša i su nametka ili čefin od džennet koji miri sa parfem i koga odat gore vo nebo, tropat. Tropat. Za da odi duša da gore, vidjeći džennet od kade je nad sedmo nebo. Džehennem od kade je? Džehennem od eposedmi od kad na zemljata. I melek na nebo. Prašava, Koje je ova prijatna, mirizljiva duša koja dođa da otvoram za njeja? Znači, nebesa ima vrati. Ovo je zbor, alhamdulillah, site pejgamberi go izgovorile. A prvo naši od tatko Adem a.s. U hadis Tirmizi, hadis koji je dobar, i koji go prenosi Abu Davud, u njegov sunen, lemma khalaqa Allahu Adem. Allah dželle šanu kao go stvorila Adema. Od kao. Allah dželle šanu go stvorila Adema od kao, od zemlja. I to veš je prušen. وَنَفَخَ فِيهِ مِنْ رُوحِ i mu dade duša Allah. I Adem prv zbor što go zbornu, reče Alhamdulillah. Reče Alhamdulillah. Adem Alhamdulillah. Prv zbor koja mu dojde duša, reče Alhamdulillah. Kivne i reče Alhamdulillah. Posle mu reče Allah, odi kaj oni je meleki. I dade im selam i reče im selamu alaikum. I otide Adem Alhamdulillah, reče selamu alaikum. A ti je mu vratio, wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Pa mu reče Allah dželle dželaluhu, hadihi selam li ummetik. Ova će biti tvoj selam na tvoje ummet do sudnjeg dana. Koji? Assalamu alaikum. To je selam na Allah, selam na meleki, selam na Adem i selam na sve pejgamberi.
ali prv zbor nadam alhamdulillah. Prv zbor koja čovjek će vleze u džennet. Alhamdulillah alladhi azhab anna alhazan. Fala na Allah koja ostrani od nas tagata i zlobata. Inna rabbana lagafurun shakur. Na vistina Allah je onoj koji zaslužuje blagodarnost i koji prostuva. Zašto? Prv zbor na džennet li, fala na Allah koja ostrani od nas zlobata i umrazata. Bideći na dunja i dima dvajca braća koji stojali vo isti stomak na majka, ako jedni od te pouspješen od drugi od, mu ima zavidljivost. Mu ima zavidljivost, ne mu saka poveći dima od njega. Ama ako će vlezati od džennet i su najgolemi od dušman, koja čovjek će vlezati od džennet i najgolemi od dušman, Allah će ti je trgna ta zloba i najgolemi od dušman ti već ogledaš kako brat. I zato nije sekoj pat započnuvame s alhamdulillah i naši od nama započnuvame s alhamdulillah i naša ta hutba započnuvame s alhamdulillah i site raboti gi pripišuvame blagodarnost na Allah Jalanu, bideći su njegova zasluga, gi uživame site ovije dobrodeti i blagodeti na Allah Jalanu. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tutimmu salihat, fala na Allah su čija blagodarnost završuvat site dobri raboti. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.